Gost našeg večerašnjeg dnevnika, poštovani gledaoci, je gospodin Josip Juratović, potpredsjednik Grupe prijateljstva za Bosnu i Hercegovinu u njemačkom parlamentu. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobro večer. Evo, dakle, vi ste razgovarali sa zvaničnicima Bosne i Hercegovine i o procesu evropskih integracija. Da li ste dobili pojašnjenje zašto je taj proces u Bosni i Hercegovini skoro pa u potpunosti obustavljen, zaustavljen, stao, kako god? Pa sad nemam osjećaj da je totalno obustavljen ili da je stao, ali proces je jako usporen i mi smo došli uglavnom i ovdje da se malo informiramo kakva je situacija u Bosni i Hercegovini, kakav je razvoj i ne samo po pitanju evropskih integracija, nego i ekonomskog razvoja i na kraju krajeva i što se tiče suradnje u regiji CEFTA koja je jako bitna za dalje ekonomski razvoj, kako bi se ubrzao taj proces u Evropsku uniju. Što se same procedure tiče, logično da je bilo i pitanja oko promjene ustava, odnosno ne samo promjene, nego i usklađivanje ustava kao jednog od preduvjeta da bi se mogli započeti konkretni pregovori za ulazak u Evropsku uniju. Bila je tema Sejdić Finci i osnovna ljudska i građanska prava koje su u poglavlju 23 i 24 jako bitna i koja su jako teška u tom procesu, što se do sada pokazalo pristupa Evropskoj uniji. Evo, vi ste već istaknuli i kazali proces nije zaustavljen, ali je jako usporen. Kako Evropska unija gleda na to da je ovaj proces u Bosni i Hercegovini do ove mjere usporen? Pa ja ne mogu sad reći kako Evropska unija gleda, jer nisam u Briselu, nego u Berlinu. I mogu reći da uglavnom momentalno što se tiče Evropske unije mi imamo fokus na druge probleme, a to je situacija što se tiče financijske krize prije svega i dijelom ekonomske krize i tako dalje. U svakom slučaju što se Evropske unije tiče, ja mislim da se ne zamara sad konkretno oko tog usporenja procesa. Mislim da je taj tempo procesa puno bitnije za Bosnu i Hercegovinu samu, ali u svakom slučaju je Evropskoj uniji i svim zemljama Evropske unije u interesu, a prije svega i u Njemačkoj, da se ovaj dio Evrope, dakle takozvani Zapadni Balkan, gdje i Bosna i Hercegovina i pogotovo posle ulaska Hrvatske u Evropsku uniju, da se što prije integrira u Evropsku uniju, jer je ovaj dio Evrope jako bitan sastav Evropske unije. Na kraju krajeva će biti Evropska unija upotpunjena, jer nema niko interesu da ovdje bude jedna bijela zona, jedna fleka koja nije u skladu sa Evropskom unijom. A evo, kako vi konkretno gledate na stalne atake na suverenitet Bosne i Hercegovine? Atake od... Pa sa različitih strana često čujemo Bosna i Hercegovina, treba biti podijeljena, hoće biti, neće biti, jeste održiva, nije održiva i slične stvari. Ja ne znam ko te atake vodi, ali ko ih god vodi, ne znam da ga se može ozbiljno politički shvaćati, jer Bosna i Hercegovina je međunarodno priznata država u svojim jasno zacrtanim granicama i takva će i ostati. U to sam u potpunosti uvjeren. Dakle, bilo kakvo povlačenje granica, prerekonstruiranje države i tako dalje, apsolutno nemam osjećaj da je to bilo kome ozbiljnome u interesu. Barem ne nikome u Evropskoj uniji, ne znam niti bilo kome što se tiče tog euroatlantskog sustava i na kraju krajeva niko pametan se ne može time baviti. Evo, nedavno se pojavila informacija da Njemačka smatra da Bosna i Hercegovina u narednih 10 godina ne treba da uđe u Evropsku uniju. Da li je to tačno? Takve informacije, po mojem mišljenju, ne postoje, barem ne ozbiljno. Što se tiče tog procesa ulaska u Evropsku uniju, to na kraju krajeva ovisi od same Bosne i Hercegovine, odnosno od njihovih političara, od njenih političara i ponajviše i od njenog samog naroda, od svijesti. Ali dakle, konkretno za ovakav stav i mišljenje Njemačke vi ne znate? Ne znam za takav stav, jer takav stav uopće niti ne postoji. Što je činjenica je da se jasno zna da treba 35 poglavlja, barem je to bilo zacrtano za Hrvatsku, to je očekuje i Bosnu i Hercegovinu, da treba taj proces zaključaka tih poglavlja proći i sad se vidi gdje smo sad i koji je put prošla Hrvatska.
Dakle, jako je moguće da će trajati 10 godina, ali to može i 5 godina biti, može i 20 godina biti. To ovisi sve o političkim strukturama i prije svega volje građana za jednom zemljom koja će biti u skladu sa principima, vrijednostima i smislu i ciljevima te Evropske unije. Evo, kazali ste, zavisi od političke volje, odnosno političke spremnosti, ambicije, ali i volje građana. Postoji li volja i spremnost Njemačke, ali evo i ostalih ključnih država članica Evropske unije da pomognu našoj zemlji, odnosno Bosni i Hercegovini, da ubrzaju proces evropskih integracija u Bosni i Hercegovini? Mi možemo pomoći i mi pomažemo onoliko koliko to možemo i koliko je to potrebno. Međutim, volju ne mogu pomoći. To znači građani Bosne i Hercegovine moraju sami znati da li žele u Evropsku uniju i ne. I jasno su zacrtani principi po kojoj osnovi se može ući u Evropsku uniju. To je prije svega da se demokracija i demokratsko uređenje gradi na ljudskim pravima, što znači na slobodi pojedinca, na pravu i ravnopravnosti pojedinca, a imam osjećaj da se još prepuno se bavi sa kolektivnim pravima, a ne sa pravima pojedinca. A tako dugo dok nije zasnovano jedno društvo na pravima i slobodama pojedinca, ne vjerujem da će imati šansu ući u Evropsku uniju. Gospodine Juratoviću, hvala vam što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala i vama.